Meni su se u studiju pridružili naši naredni gosti, Miljan Vidović, prvak svijeta u kickboksu u poluteškoj kategoriji sa nama. Dobar dan, dobro nam. Dobar dan, bolje te našao. Ljuban Vidović, tvoj brat, evropski prvak, dobar dan, dobro nam našao. Dobar dan, bolje te našao. I Boro Krstić, predsjednik kickboks kluba Radnik Intergaje Bijeljina, dobar dan i vama, dobro nam dašao. Dobar dan, hvala, poziv. Prvo da ti čestitam, još jedno, vidjeli smo se već danas na prijemu kod gradonačelnika, to je ovaj. Tako je, to je taj pehar iz Brazila. E, sad nam opiši malo, molim te, kako je to sve izgledalo, koliko si imao borbi do samog finala i kako je teklo? Pa takmičenje je bilo sigurno najteže do sada takmičenje, znači 25 godina se kickboks postoji u svijetu i ovo je bilo najjače takmičenje samim tim zato što je destinacija bila jako zanimljiva. Znači Brazil, Sao Paulo, svi su poveli dosta boraca i to najkvalitetniji boraca sve reprezentacije. I to je bilo skupo, međutim svi su odvojili sva moguća sredstva da odvedu svoje najbolje borce tamo. Sam dolazak u Sao Paulo je izgledao fenomenalno, sletanje na aerodrom od grada 20 miliona ljudi, doček, ljudi su nas tamo stvarno primili savršeno i takmičenje je počelo, mi smo došli 3 dana ranije da bi se klimatizovali, takmičenje je počelo u utorak pre 7 dana. Pre 13 dana. Prvi meč sam imao sa Čehom, reprezentativcem Češke. Njega sam pobjedio sa 3-0. On je imao i 2 knockdowna, 2 brojanja, međutim nisam htio da ulazim dalje u razmjer, nego sam rutinski to završio i odradio meč sa 3-0. Drugi protivnik mi je bio Italijan. I protiv njega sam vodio isto u prvoj rundi dosta razlike, drugu rundu sam ga našao rukom i doživio klasičan nokaut. Oko 20 minuta nije mogao da dođe svijesti, znači lekari su došli po njega i to je bio najljepši nokaut svjetskog prvenstva proglašen. Znači najljepši nokaut svjetskog prvenstva od svih mečeva odrađenih. Treći meč, to jest polufinale, je bilo protiv Rusa Drobnina, koji brani titul od prije 2 godine iz Makedonije, koji je stvarno već 7-8 godina momak ne zna za poraz, sve je pobjedio, 3-4 naša reprezentativca, naše najbolje borce iz Europe, sve je pobjedio i to mi je bilo finale pred finale. Tu borbu spremao sam se maltene cijelu godinu za njega jer sam znao da se prijavio i imao sam određenu taktiku i također protiv njega sam slavio sa 3-0. I onda je došlo to veliko finale. Finale je pratilo oko 4 miliona tamo preko male ekrana Brazilaca. 4 miliona ljudi je gledalo protiv Bugara. Jako dobar meč, jako zanimljiv meč, ja sam pametno odradio također taktički i njega sam bacio u knockdown i slavio sa 3-0. I digao ovaj predivni pehar. Ti to onako bar kad pričaš, čini se da je to sve išlo glatko, kao po loju. Tako zvuči, jesi li ti očekivao da na takav način ne te dođeš do ovog pehara? Pa da, gajao sam nade, ne mogu da kažem da nisam, jer sam se baš sam spremao za ovo takmičenje i mnogo napora, ulaganja, priprema sam znači posvetio ovome. Međutim, znao sam da stvarno vamo, ubedljivo sam najmlađi bio takmičar. Znači postao sam ujedno i najmlađi prvak svijeta u poluteškoj kategoriji, znači to je jedna od najtežih kategorija, poluteška kategorija, 81 kg. Gajao sam nade, međutim tamo na tim svjetskim prvenstvima se nikada ne zna, stvarno dolaze svi najbolji borci, sve, da ne kažem, blago rečeno, ubice u ringu. Da posjetimo, ti imaš 21 godinu. Tako je, 21 godinu, jeste. Ti si, Ljubane, na juniorskom prvenstvu Evrope u poljskom Krakovu u disciplini K1, ili tako, osvojio titulu najboljeg u poluteškoj kategoriji. Ti si u stvari naslijedio brata na tom tronu. Da, ja i brat smo učestvovali u istoj disciplini, do istog kilograma. Evropsko prvenstvo održano u Poljskoj, u Krakovu, bilo je također isto velika posjećenost prvenstvu, bilo je jako mnogo država. Kako su tekle tvoje borbe? Pa ja sam imao 3 meča, sva 3 meča sam pobjedio sa 3-0. Prvi meč sam protiv reprezentativca Bugarske, pobjedio 3-0, drugi meč protiv domaćina, polufinale Poljaka, to mi ujedno bio i najteži meč. Tu sam posljednju rundu, kako da kažem, presudio.
presudio i došao do finala. U finalu sam se borio protiv reprezentativca Rusije. Njega sam pobjedio 3-0 sa mnogo poena razlike i došao sam do trona. I sljedeće godine možemo da očekujemo ovaj drugi pehar? Pa nadam se sljedeće godine treba, nadamo se da ću ući u seniorsku reprezentaciju kickboksa i da ćemo moj brat i ja ići zajedno u Pariz na evropsko prvenstvo. Dobro, već su vas proglasili da ste bijeljinski, odnosno semberski braća Kličko, oni su poznati po tome da se nikad ne bore jedan protiv drugog. Pa jeste li po tome? Pa jeste, ja i brat nikad nismo sparingovali, to smo obećali jedan drugom da nikad nećemo izaći u ring i da nikakve pare ne mogu presuditi. Svaka čast, da. Vi ste rekli da je ovo za vas nije iznenađenje, da ste se temeljno i ciljeno spremali za sve ovo već neko vrijeme, ovi uspjesi pa i Valenine. Imajući u vidu da je, da krenemo od Miljana, da je Miljan prošle godine osvojio titulu prvaka Evrope u K1 stilu u Turskoj i također proglašen za najmlađeg u seniorskoj kategoriji na evropskom takmičenju, tako da ova sada medalja uopšte nije, da kažem, dovođena u pitanje u smislu što je Miljan imao jedan naporan period na fakultetu. Faktički dao je jedan veoma težak ispit anatomiju i to svi oni koji su završili medicinski fakultet dobro znaju šta znači. Tako da je procjena prvih trenera Bijeljine, Loznice i Novog Sada bila da je ušao u svjetsko prvenstvo sa 70% snage bez obzira na to što je se spremao od januara, ipak psihologistički čovjek. Ali smo gajili nadu svakako da će da osvoji. Što se tiče, s druge strane, što se tiče Ljubana, Ljuban je u klasičnom boksu već nastupao u Rotterdamu ove godine, također u septembru. Ajde da kažemo, i u sportu valjda, što kažu, ima sreće i nesreće, dobio je najtežeg protivnika, ali bez obzira, ja sam gledao snimak tog meča, nepravedno toga ima i u svim sportovima su mu oduzeti poeni, i tako da je bio eliminisan, ali sasvim je blizu bio, da kažemo, medalje. Da je prošao taj meč nekim realnim suđenjem, sigurno bi i u klasičnom boksu ovdje bio pehar. Da. Evo, pomenuli ste, Miljan je uspješan student medicinskog fakulteta u Novom Sadu, je li tako? Danas je dobio i stipendiju, gradonačelnika, jel si li zadovoljan, koliko ti to znači? Pa tako je, ovim putem da se zahvalim gradonačelniku Mići Mićiću koji nam je obezbedio jedan jako lep novčani poklon, također obezbedio je meni stipendiju za dalje školovanje, opštinsku stipendiju za nastavak dalje fakulteta koji dobio redovni student i profesionalni sportisti. Također obećao je za sljedeću godinu kada Ljuban upiše fakultet da će onda dobije stipendiju i eto još jednom da mu se zahvalim ovom priliku. Da, evo i tebi Ljubane obećana stipendija po završetku gimnazije. Šta ćeš upisati? Pa, krenut ću bratovim stopama, medicinski fakultet, ove godine pripremanje za prijemni, nadam se da će biti uspješno. Pomenuo je gospodin Krstić da ti imaš zavidne rezultate i u klasičnom boksu. Je li to teško? Pa da, ja sam jedan od rijetkih koji je učestvovao ove godine na evropskom prvenstvu i u kickboksu i u boksu. Po suđenju mnogih u klasičnom boksu nisam trebao da izgubim taj meč od Mađara koji je kasnije bio prvak Evrope i eto. Dobro, idemo dalje, ti ćeš svoje da dokažeš svakako, bit će još prilika. Koliko je finansijskih sredstava potrebno izdvajati za ovaj sport, koliko vam ova današnja podrška znači i koliko ste do sada imali? Kao i za svaki sport, finansijska podrška za ovakva takmičenja je veoma, veoma neophodna u nekim strašno velikim sumama. Međutim, financije su, hajde da kažem, ja ću samo jednom riječi da se... Ja to sad pitam vas jer oni ne bi trebali u principu da budu opterećeni tim. Da, ipak, bez obzira i na klub, bez obzira i na Republiku jednu, odnosno državu Bosnu i Hercegovini, bez obzira jer je nastupao za Srbiju, bez obzira na njih, ipak i za finansijska ulaganja bi se zahvalio njegovim roditeljima, ipak svaka im čast. Nije to samo da se ode na takmičenje u Brazil i u Poljsku, nego je to čitavu godinu voženje Novi Sad, Loznica, Bijeljina ovdje, tako dalje. Stvarno su njihove porodice, ulaganje je bilo presudno što se tiče ovih uspjeha današnjeg. A sigurna sam i što se tiče moralne podrške. Koja je bio najveća podrška?
Pa najveća podrška sigurno, ima mnogo ljudi koji su učestvovali u našem timu, mi naime imamo Miljan Hoffman tim i Ljubav Hoffman tim koji učestvuju, tu je na čelu direktor Boro Krstić, moj otac, i imamo mnogo ljudi koji nam pomažu i koji su tu za nas u organizaciji, naši treneri, naši prijatelji, ali pa najveća zasluga sigurno ide našem ocu Mišku, koji je stvarno dao sve od sebe, vozio nas svaki dan na treninge, dao je financijsku pomoć. Međutim, evo sad se već polako javljaju ljudi dobre volje koji su prepoznali stvarno talenat i koji već vide nas za par godina na velikoj sceni poput braće Kličko, pa nadamo se da ćemo i uspjeti u tome. Tako je, ovo, Ljubane, pretpostavljam da brat govori u tvoje ime, da to sve važi isto. Da. Da najviše zasluga vašem ocu i da se sve. Ti si, Miljane, nastupao za Srbiju na ovom prvenstvu. Tako, da, pa tako je, nastupao sam za Srbiju, kako da vam kažem, zbog pomoći na fakultetu. Zbog pomoći na fakultetu, zbog toga što profesori, dekan fakulteta su upoznati, znaju direktora reprezentacije Srbije i to sve. Zbog male pomoći i toga svega sam ja odlučio da nastupam za Srbiju, jer sigurno profesori na mom fakultetu i tamo se raduju više da ja nastupam za njihovu državu. I tako mi daju i pomoć na fakultetu. Svakako. To je jedini razlog. Ja ću da dopunim samo, i to je svakako jedan dio objašnjenja koje je dao Miljan. Drugi dio objašnjenja jeste stvarno jedna nepovoljna situacija finansijska u Kickbox savezu Bosne i Hercegovine. To sam htjela, da, kako je uopšte situacija? Pošto sam ja i u rukovodstvu Kickbox saveza Republike Srpske i u rukovodstvu Kickbox saveza BiH, i upravo spremajući se za ovu emisiju, zvao sam predsjednika Kickbox saveza BiH, tražio sam informaciju kako je stanje zaprepašćujuće, naša reprezentacija BiH uopšte nije ništa. I u takvoj situaciji, u takvim okolnostima, ovakvi talenti da propadaju, stvarno nije dobro. S druge strane, hoću da iskoristim ovu priliku da je reprezentacija BiH, pošto zastupam je, i Republike Srpske na evropskom prvenstvu u Poljskoj sada, gdje je bio Ljuban, osvojila 3 zlatne medalje, 3 srebrne medalje i 5 bronzanih, od kojih je jedna zlatna otišla u Republiku Srpsku, dakle u naš klub Kickbox saveza Republike Srpske u Banja Luci. To je nekadašnji Miljanov protivnik, koji je Miljan na svjetskom prvenstvu Beogradu deklasirao kad je bio juniorski prvak svijeta. Htio si ti, Miljane, još nešto da dodaš? Htio sam da je stvarno bosanska reprezentacija jedna od mali broj reprezentacija koja nije došla u Brazil. Stvarno su svi došli zbog pojma Brazila i stvarno je tamo bilo prelijepo i svi su htjeli da vide taj Brazil i stvarno sve države su maltene došle, ali Bosna i Hercegovina nije. Dobro, ti si naš ponos, bitno je da si ti bio, evo, uradio sve da si uradio. To je jedna stvar, ipak je on, kako god okrenimo, ipak je on bijeljnac. Kad je osvojio titulu prvaka svijeta i prozivali su ga tamo u Srbiji, ako odete na Facebook, kažu bijeljnac na vrhu svijeta, planete, da, tako na vrhu planete, pa da. Bili su svi mediji, stvarno bili tamo na konferencija štampu u Beogradu, u restoranu 6 Topola, znači svi mogući srbijanski mediji su došli tamo i znači pred svima sam rekao da sam ja Beljanac i svi su već upućeni od prošle godine od prvenstva Europe da ja ovaj pehar i ovu titulu nosim u svoj rodni grad u Bijeljinu i da ću tamo da je proslavim. Juj, rasplakat ćeš me, ovoliko mi je srce zadnje. Koji su dalji planovi? Za koje sad sljedeće takmičenje se pripremaš? Pa dalji planovi su ovako, taj Rus što sam ga pobjedio u polufinalu, naime što je višestruki prvak svijeta, je bio jako iznerviran, povređen što sam ga dobio i mislim došao je, čestitao mi, pružio ruku, jači si bio i to je to. I očekujemo sada da će to traži revanš u Rusiji, u Moskvi. To će biti jako ozbiljan profi meč za profi titulu, pojas za prvaka svijeta profesionalni. I sad očekujemo njegovu ponudu i sigurno neću odustati od tog meča, izaći mu na Megdan. Također imam u Ljubljani ove godine najveći turnir u Evropi, M-Fusion. Znači, borim se nas 8 najboljih boraca u toj kategoriji u Evropi.
se bori tu noć za 30.000 dolara. Uh-huh. I to mi je jedan najznačajniji turnira do sada. Za koji se sad to je za sljedeće, za budućnost. Ti, Ljubane, što se tiče kickboksa i klasičnog boksa, pa, šta je? Što se tiče kickboksa i boksa, planiram da uđem u seniorsku reprezentaciju. Sada punim 19 godina sljedeće godine i želio bih da odem na to evropsko prvenstvo u kickboksu, a i za klasični boks nadam se da ću ući u reprezentaciju i pokazati da sam dovoljno dobar i da i tamo odem na neko veće takmičenje. Tako je. Vi ste rekli da nisu njih dvojica ti koji iz vašeg kluba izlaze kao najtalentovaniji, da ima još talentovanih. Da. Međutim, ti naši borci, među kojima su djevojke, na posljednjem takmičenju u junu mjesecu u Prinjavoru smo bili i dvije djevojčice, da kažem, jedna je osvojila prvo mjesto, jedna drugo mjesto. Međutim, mi stvarno imamo velike šampione, tako da to ostaje nezapaženo i sada idemo 2. novembra na prvenstvo Republike Srpske, održava se u Banja Luci, povešćemo 2 ili 3 takmičara. Ja pokušavam da u klubu neke stvari dignem na jedan veći nivo, uveo sam i psihologa, s obzirom da profesionalno imam dodira sa profesorima psihologije, odnosno psihoterapeute, da je malo daju neke savjete pred meč. Stvarno nije to ovako kad se to priča, to sve divno, krasno, a kad odete u ring, kad vidite da ona je tamo legao, da je se bori, da dođe sebi, onda veliki broj takmičara odustane. Da, vjerujem. Koliko je tebi važna, Miljane, bila evo i za ovo prvenstvo, inače ta psihološka priprema i na koji način se uopšte pripremaš, neki slušaju muziku, neki, šta ti radiš pred mečem? Ja nemam neki poseban ritual, volim da ostanem sam u sobi, u hotelskoj sobi, da razmišljam, dan, dva ranije odgledam protivnikove mečeve na YouTube-u, pogledam ga malo, prostudiram ga, posavjetujem se sa trenerima šta treba da radim, taj dan ostajem sam u sobi, razmišljam o svom protivniku, koncentrišem se, pustim neku laganu muziku i to je to. Međutim, ovaj pehar mi je bio jako, jako drag i ova titula, pogotovo zato što za 2 godine ću, ako Bog da je branim u Beogradu. Sljedeće prvenstvo svijeta, znači, prvi put će se održati u Beogradu i nadam se da će i medijski sve biti jako propraćeno, tako da očekujem što veći broj ljudi da dođe. Ja mislim da će se održati u hali Pionir za 2 godine odbrana ove moje titule. Pa ti si već, mislim, toliko toga i više nego dovoljno uradio da to tako i bude. Da, što se tiče tebe, Ljubane, da se vratimo na ovu neku psihološku pripremu, o fizičkoj smo evo čuli, a što se tiče tog nekog... Kada su u pitanju takmičarski, znači, zadaci, to jeste kada imate više mečeva u toku 3-4 dana, 3-4 meča. Ja sam malo sujeviran i sve što radim jedan dan, to radim naredna 3. I ništa, to sve stekne kroz mečeve, znači trema se gubi kroz te neke mečeve. Kroz iskustvo. Da. Tako. Rekli ste malo čas da vi radite na tome da ih na jedan posebni psihološki način pripremate i to je jedna vrsta alternativne medicine, koliko sam ja to je to je druga stvar. Sigurno ta vrsta alternativne medicine mimo psihologije i psihologa naših sa fakulteta, ovim rezultatima doprinio je naš prijatelj sa kojim oni rade ručnu tehniku iz Loznice, gospodin Zoran Radić. On dakle radi tu Bowen tehniku, na našem tijelu se nalaze određene tačke kojim pritiskom, blagim pritiskom, da objasnim, blagim pritiskom na te tačke aktiviraju se određene ćelije, odnosno šalju se signali mozgu i mozak aktivira ćelije, tako da se, da kažemo, informatički organizam sam resetuje. Jedna stvar, druga stvar, Novak Đoković, svi vrhunski takmičari svjetski koriste tu tehniku, tako da je jedan od faktora koji su utjecali da dobijem ove medalje je i ta tehnika koju se i Ljuban i Miljan, a i ja već neko vrijeme podvrgavam. Malo je reći hvala vam za sav ovaj ponos, toliko ste nas učinili sretnim, hvala. Da, samo još ja ispred kluba imam neku moralnu obavezu da se zahvalim gradonačelniku na jutrošnjem prijemu na kojem ste i vi bili, stvarno odvojio je i vremena i na dodjeli stipendije
takmičara Miljan Vidović, ja vam se zahvaljujem ispred kluba Radnik Interga. Hvala vama. U naše ime vi sigurno znate koliko je bilo potrebno godina i truda i rada i vi i vaše porodice, sve u klubu naravno. Hvala još jednom na svemu i hvala što ste došli. Hvala te na pozivu.